Neopisano tiranstvo i samosinost vaših despotah, a navlaštito Boškovića i Ljubanovića, budući se svaki dan prostiralo na ugrabljenije tuđijih zemaljah i njihovoga siromašnog imuća, prinudi mnozinu i vaše komunitadi prositi u vrhovnoga od provincije zapovjednika gospodina generala Bradi, obranu i pravosudije vrhu njihovoga žalosnoga bića. Ne nahodeći ikakvoga milosrdija ni utjehe, prinuđeni biše s gorkijem plačem i suzami prihoditi k mene kako duhovnom u svojemu pastiru, moleći me i zaklinjajući ranam Hristovim, ili da ih preporučim rečenomu zapovjedniku, da bi se smilovao na njihove pravice pogledati i dostojno pravosudije učiniti, ali da ih puštim preko Crne Gore s ženom i djecom u tursku zemlju bježati. U ovakve žalostne zgode ne bi moglo, mislim, ni samo varvarsko srce ostati da ne oćuti u sebe po čelovječestvu neko uvrijeđenje i bolest, gledajući njihove suze i slušajući njihove teške muke i nevolju, koje su pod jaram kneževski trpjeli. Ja sam razmišljao, vrhu moje pastirske dužnosti i vrhu svega što bi se dogodilo, kad bi oni u tursku zemlju pošli i nijesam dopuštio da pođu. Među tije moje preporuke od generalske vlasti nijesu prestale hoditi, no ne budući cesarsko-kraljevski zakoni, nego kotorski nad vami, hodili su beskorisno. Vaši novci, koje su vaši despoti iz vašega krvavoga znoja, iz vaših mozoljah istještali, jesu najviši neprijatelji vaši i tako vam ne ostaje drugo, nako međusobni mir, ljubav i tišina i općena, dokle vaši pravedni razlozi izidu pred cesaro-kraljevskim dvorom, od kojega se vi istinito nadate pravosudiju, milosti i pokroviteljstvu. Utoliko svakoga molim i Bogom zaklinjem, da ne bi koji ikakve smutnje činio ili jedan drugoga za kakvu malu, ali veliku stvar pozivao, nego sve da ostavite do nove kraljevske zapovjedi i uredbe od suda i pravde. Iza toga bit će svakomu slobodno prenositi svoje razloge pred kraljevskim sudom, a ne pred kotorskim, koji izvan srebra i zlata i sopstvene svoje koristi ni u čem pravice ne nahodi. Ja znam da vas despoti vaši i kotorska vlastela nazivaju rebelima, budući su sami rebeli i dave i straše komesarom, a sami se od njega tresu i plaše, bojeći se svojih dijela. Daj Bože da dođe i komesar, a svima, kako oni govore, to će biti vaša obrana i sreća. Utoliko vas opet arhipastirski sovjetujem da budete u ljubavi i u svaki pošteni način sa svakim mirno. Vpročem ostajem, na Stanjeviće, Julija 1802. goda, vaš dobroželatelj, Vladika Petar.